Opština Prijepolje predstavlja riznicu istorijskog i kulturološkog bogatstva, jer je na raskrsnici nekoliko slojeva civilizacija koje su za sobom ostavile tragove, istakao je tokom posete muzeju ambasador Rashid Hasanpour i dodao da će se dobra saradnja koju imaju Prijepolje i Iran nastaviti. Upravo iz tog razloga smatram da je moja poseta današnjem muzeju u Prijepolju od izuzetnog značaja i u odgovoru na vaše pitanje o tome šta sam mogao da zapišem u knjizi Utisak o muzeju u Prijepolju, ja sam tamo napisao da mi je velika čast, kao što zaista jeste, što se nalazimo u ovoj dragocenoj instituciji i ovom izuzetno i neopisivo bogatom gradu. Posebno mi je drago zbog toga što se danas u mojoj delegaciji nalazi direktor Kulturnog centra Irana u Beogradu, gospodin dr. Pur Pezeš, koji će također neposredno prepoznati mnogobrojne i svojevite kulturološke kapacitete vašega grada. Razmišljat ćemo o različitim modelima slojevite i mnogostruke saradnje na različitim poljima. Direktor muzeja u Prijepolju kaže da je saradnja već dogovorena, u početku će to biti kratkometražni film koji će biti prikazan, a u budućnosti će biti više projekata. I mi smo se prije svega dogovorili da u narednoj godini imamo ovdje prikazivanje tog kratkometražnog iranskog filma, znači da počnemo prvo saradnju sa prikazivanjem tog iranskog kratkometražnog filma, pa onda da idemo dalje, znači dalje da proširivamo saradnju i ja se nadam da će ta saradnja, znači, da bude veoma uspješna. Da će možda biti i gostovanje nekog od muzeja sa izložbom iz Irana, a isto tako gostovanje muzeja iz Prijepolja u Iranu. Nakon muzeja delegaciju Islandske ambasade dočekalo je opštinsko rukovodstvo na čelu sa predsjednikom, koji je izjavio da je želja ove lokalne samouprave da saradnja sa Islamskom republikom Iran bude tradicionalna i da zaživi na svim nivoima. Neizmjerno nam je drago što Prijepolje ima čast da bude jedna od retkih opština, to je manjih gradova koji su dobili priliku da kulturno, privredno i na sve ostale načine sarađujemo sa Islamskom republikom Iran i sa njenim provincijama. Pored ovoga, nadamo se da ovo nije naš zadnji susret, da ćemo imati čast da ova saradnja bude nastavljena na obostrano zadovoljstvo, ako ništa da upoznamo kulture jedni drugih, da razmenjujemo posete, da se družimo i da imamo mnogo lepa iskustva u druženju sa ovim velikim narodom. Ambasador Islamske republike Iran istakao je da je njegova poseta i velika odgovornost kako bi se što više projekata realizovalo, i to u oblasti kulture, umetnosti, privrede pa i sporta. U veoma srdačnom razgovoru sa uvaženim predsjednikom opštine razgovarali smo o različitim modelima i vidovima moguće saradnje u različitim sferama. Nadamo se da ćemo u skoroj budućnosti moći da realizujemo neke od tih. Sve pokazuje da moramo biti hrabri i odlučni u tome da dođemo do realizacije tih planova. I nemamo nijedan razlog zbog kojeg bismo rekli da ne treba da sarađujemo. Današnja poseta vašem Prijepolju mene posebno raduje, ali predstavlja i veliku odgovornost za mene, zbog toga što na temelju te odgovornosti moram razmišljati da u što skoroj budućnosti dođemo do opipljivih rezultata na polju naše bilateralne saradnje. Ambasador je još dodao, odnosno obećao, da će Prijepolje od sada mnogo više moći da vidi, odnosno osjeti prisustvo Irana u ovom gradu, jer postoje kako potencijale i kapaciteti, tako i volje za saradnju, nakon čega slede i rezultati.